Kako se Gospod obraća narodu kroz priču, kroz jednu pouku koja nije baš toliko jasna svima, ali ono što nije jasno, Gospod objašnjava posle svojim učenicima, svojim apostolima, a preko njih svojoj svetoj crkvi i svima nama do današnjeg dana. Dakle, što je potrebno da bi mi shvatili evanđelske priče i evanđelske pouke? Duh samog evanđelja kojim je govorio Gospod. Potrebno je da se mi smirimo, da pitamo, kao što apostoli kažu, protumači nam, objasni nam ovu priču. Tako i mi treba da pitamo crkvu, jer crkva je telo Hristovo. Hristos i crkva, to je jedno, to je jedinstvo. Dakle, sve što Hristos misli, misli i crkva. Ne pastiri koji su možda trenutno na vrhu crkve, nego ono što je u svim vekovima, u svim vremenima bilo. Znači, kako je Gospod govorio, kako su apostoli govorili, kako su sveti oci govorili, do dana današnjeg. To je taj neprekidni niz. To je crkva. To je učenje. Kogod menja to učenje, ko govori suprotno od toga, taj će otpasti, bit će odbačen od crkve. Nama je dakle potrebno da se smirimo i da slušamo crkvu, da savijemo glavu svoju, da otvorimo srca svoja i da slušamo svete reči koje je izrekao prvo Gospod, a do dana današnjeg one se čuvaju u Svetoj crkvi. Dakle, Gospod govori ovako. On upoređuje Carstvo nebesko sa svadbom carevog sina. On govori, dakle, da jedan čovjek, car, priprema svadbu za svoga sina. Po tumačenju otaca kaže se da je taj čovjek, car, sam Bog koji šalje, koji priprema da pošalje u svet svoga jedinorodnog sina, Gospod Isusa Hrista. Zašto da ga pošalje? Da bi spasio svakog čovjeka, da bi se kroz njega spasli, jer bez njega ne možemo da se spasimo. On je spasitelj, on je iskupitelj. Dakle, on priprema od početka stvaranja sveta, od Adama, Gospod je pripremao, Presveta Trojica u svom savetu je donela odluku da Gospod Isus Hristos dođe na zemlju. Dakle, on tako govori u ovoj priči. I on priprema svadbu za svog carevog sina. I poziva zvanice da dođu na tu svadbu. Kome je Gospod prvo predao zakon Boži? Predao jevrejskom narodu. Dakle, on na prvom mestu misli ovde na jevrejski narod, na Izrael, stari Izrael. I on njih zove i govori, dođite na svadbu moga sina. Ali oni ne primaju, odnosno slušaju poslanika, ali ne primaju. Kažu, nećemo da dođemo. On posle ponovo šalje druge poslanike. Oni kažu, ne, imamo važnije, imamo preča posla. Imamo njivu, imamo trgovinu, imamo volove, imamo druge interesovanja. I oni se okrenuše i odoše svojim poslovima. A jedni od njih uzeše poslanike i izbiše ih, prebiše ih i ubiše ih. Tako su radili Jevreji sa svojim prorocima najčešće. Posle se i sa apostolima, a takođe i sa samim sinom Božim, Gospodin Isus Hristo. Dakle, oni su svoje proroke koje je Bog slao, Božije ljude. Šta su s njima radili? Oni su ih ubijali, testerisali. Evo, danas slavimo i svetoga pravednog Zaharija. Njega su takođe ubili između žrtvenika i oltara. Eto šta su oni radili. Dakle,
služili su zakonu Božijem, ali nisu srce predali Bogu. Oni su neprestano imali na umu svom da žive i ovde na zemlji, da uživaju, da lepo žive na zemlji, da koriste zemaljska blaga. Oni nisu mislili o večnosti, o onom životu. Zato su ubijali ove. Zašto? Zato što su ovi korili, nemojte činiti tako, loše činite, pogrešno činite. Ne držite duh zakona. To su im neprestano proroci govorili. I sam Gospod im je to govorio. Ali oni to nisu razumeli. Oni su njega doživjeli kao varalicu. I dan danas tako govore za njega. Da je on varalica. Da on nije spasitelj. Oni čekaju novog spasitelja. Kog spasitelja? Koji će im dati ta zemaljska blaga? Koji će ih uzvisiti iznad drugih naroda? Koji će im ispuniti njihove želje? Koji će činiti čudesa pred njim? Dakle, oni neće da ispiraju, da umivaju svoju dušu, da se preporađaju, da se obnavljaju. Ne. Oni hoće da drže stare navike, strasti po kojima žive i da imaju blaga i da im svi služe. Eto, to se i danas dešava. I uspostavljaju zakone u čitavom svetu, koje sada vidimo i kod nas se uspostavljaju. Dakle, oni su zavladali svetom. I nema ko da im se suprotstavi. Zašto? Zato što su okupirali i sve vlade i sve vlasti i okupirali su i crkve. I postavili su svoje ljude na čelo tih crkava, koji će slušati njih, koji će prođe voleti ovaj život, zemaljski život, koji neće da se odriču zemaljskog zarad nebeskog. To isto vidimo danas da se dešava. I naši nazovi pastiri, umjesto da služe Bogu, da govore, da objašnjavaju narodu, da upućuju narodu, da ga pozivaju na pokajanje, oni služe ovom svetu, služe vladarima ovog svetu i zajedno sa njima prave dogovor kako da prevare narod. Dakle, oni lažu narod. Videli smo i ovih dana. Narod krene da se suprotstavi nekom zlu i oni izrežiraju, iskreiraju da oni uređuju ono što je narod poveo. Ali narod ne vidi. Narod još ne prepoznaje te lažne pastire. Ne može da ih vidi zato što smo odbacili post, molitvu i mi nemamo Hristov um, nemamo život Hristov. Dakle, nama da bi se to dalo da prepoznamo laž i neistinu, potrebno da živimo po zapovijestima Božije. I onda Bog prosećuje naš um. I oni dođu, pojave se, govore i mi čutimo i gledamo. I oni slobodno govore i niko im ništa ne kaže, nego ih čak i hvala. Ali oni govore jedno narodu, a drugo na drugom mjestu, a na treće mjesto treće, a vladarima ovog svijeta četvrto. Dakle, oni licemerišu, lažu. Eto, to se dešava. Tako je bilo kroz čitavu istoriju. Dakle, to su na čelu crkve i na čelu ovog svijeta su ljudi neiskreni, lažovi. Ne pravi pastiri. E, tako je bilo vreme ovo koje je Gospod pričao ovu priču. I u svim vremenima je tako. Jer ti koji vole zemaljsko, oni se bore za vlast. Oni sve čine da dođu na vlast. I da bi onda njima bilo lepo, da bi ugađali. I onda čine svakake kompromise zarad sveta. A pravi Božji ljudi, kao što ovi što su stradali, koje je Gospod slao, i pravedni Zaharija i mnogi drugi i u današnje vreme imao vladiku Artemije koji je stradao samo zato što je govorio, što je ispovedao, što se borio. I mnoge druge starce, do nedavno su bili stavili, i svetog Justina Ćelijskog, i Tadeja, i Savu, i sve te starce koji su bili proganjani zato što nisu se saglašavali sa lažem, sa neistinom. Dakle, svi su oni govorili, nisu čutali i bili su proganjani od svoje crkve, od ljudi koji su ne od crkve cele, ali koji su na vrhu crkve, koji su prigrabili tu vlast, da bi njima bilo lepo. I da bi zaveli narod. Dakle, mi ne možemo slepo nikog da pratimo. Mora da se potvrdi svojim delima čovek i svojom verom u Hrista. Kako ispoveda veru? Kako govori? Da li govori kao što su sveti oci govorili? Ako ne govori tako, ne možemo da ga slušamo. I čak, šta vidimo kod Jevreja? Kad je apostol Pavle govorio, kako su se oni borili za svoje,
A mi se tako ne borimo. Oni su hteli njega da ubiju, da ga nije zapovednik sklonio, oni bi ga ubili kad je zgovorio na stepeništu ispred njega. Nisu mogli da slušaju, začepili su uši. Kakva je revnost bila, ali ne po razumu njihova revnost. Ali mi nemamo revnost. Nama govore neiskreni pastiri i mi ih gledamo i oni nas lažu. Posle pričaju drugu priču i mi kažemo, vidi, lepo je priča, samo za narod, samo da nam češe uši, on zna šta narod odgovara, tako oni pričaju. Ali posle promene svoju priču i svoju ploču koju pričaju. Dakle, šta je potrebno? Da živimo po evanđelju, da bi to prepoznali, po zapovestima Božim, da ispitujemo, da čitamo Svete Oce, da čitamo evanđelje, da tumačimo samo kroz tumačenje Svetih Otaca. Dakle, Gospod šalje, oni izbijaju, proteravaju, ubijaju i Gospod, videvši to, car, čovek, on pošalje vojsku svoju. Da bi ta vojska kaznila protivnike Božije. To se i desilo Jevrejima. Gospod ih je čekao gotovo 40 godina posle raspinjene Gospoda, raspeše Gospoda. I rekoše, više su odgovorni nego Pontije Pilat. Rekoše, krv njegova na nas, našu decu. Oni ga raspeše, ubiše. I ne pokajaše se. I 40 godina su dalje nastavili da žive. I da proganje apostola. I one koji su propovedali veru Hristu. I 40 godina ih je čekao dugotrpeljivi, milosrni čovjek, ljubiv Bog. Ali oni se ne pokajaše. I onda je razorio, kao što se kaže u ovoj priči, razorit će grad i njihovu zemlju, sve će razoriti. Tako je i bilo. I oni su od tada progonjeni, izbačeni do dan danas. To je samo praslika, braći se. To će se i nama desiti. Mi se borimo za Srbiju, to je dobro. A ne borimo se za Hrista i svetu veru pravoslavnu. Dakle, ako se borimo samo za Srbiju, izgubit ćemo i Hrista i Srbiju. Mi možemo za Srbiju da se borimo, za svoju zemlju, za svoje naslednike. Samo tako što ćemo pravilno živjeti po zapovestima Božje. Jer je potrebno to zato što smo mi dali zavet na krštenju da ćemo živjeti po zapovestima Božje. Mi smo se venčali za Hrista. Hristos je naš ženik. Mi smo, znači, svaka duša je nevesta Hrista. Dakle, mi moramo da zavolimo Hrista više nego ovaj svijet. Mi ćemo stradati. To se dešava i to će se dešavati. Svet je počeo već da strada. I tek će stradati. Ono je samo praslika stradanja kako će naići na svet. Najviše za to smo odgovorni mi pravoslavni. Ne živimo po evanđelju, ne živimo po zapovestima Božje. Dakle, mi imamo veliku odgovornost. Mi treba da budemo svetlo svetu. Od nas treba da bude pobuna protiv zla. Ali je nema, nažalost. Zato što nam je glava obolena. A narod veruje glavi. Vođama narodu. Mi njih ne odbacujemo, nikog ne odbacujemo. Želimo samo da se oni pokaju. Ali dok su u neistini, u laži, mi ne možemo da ih slušamo. Ne možemo slepo da pratimo. Zašto? Izgubit ćemo dušu, izgubit ćemo našu decu. Bićemo odgovorni pred Bogom. Ne možemo da slušamo one koji lažu. Ne govore po evanđelju, ne govore po zapovestima, ne govore po duhu svetih otaca. Dakle, Gospod kažnjava te ljude. I šalje nam sliku, stradat ćete ako ne budete išli za mnom. Stradat ćete, zašto? Drugi gospodar koga mi biramo, on će nas uništiti, on nas ne voli. On je čovjekomrzac, đavo. Dakle, ne možemo ići tim putem, samo Hristovim putem, da bi zadobili večnost. I Gospod posle toga razara taj grad preko svoje vojske. Tako i nama Srbima šalje razne vojske. Te Šiptare, te Muslimane, te ove, te Hrvate. Zašto? Zato što smo odbacili Boga. Kažnja vas preko njih. Te razdvaja narod od naroda. Srbe na neke Srbe, Crnogorce, Srbe, Makedonce. I sve izgubi smo. Samo što smo izgubili veru u Hristu. Dakle, nama je potrebno da se vratimo u Hristu. Da bi se vratili, da bi zadobili ponovo ona blaga. Pre svega da bi oživeli našu dušu. Naša duša je mrtva. Zato što smo napustili istinu. I on kaže svojim poslanicima, idite na raskršnje, zovite narod. Dakle, on se udalje od jevrejskog naroda, Izraela.
Kažu, zovite nove ljude s kojima ću napraviti novi zavet. Ovi neće da me slušaju. I zove, idite, naučite narode, zove sve ljude, svih i svih naroda, da dođu u crkvu, da dođu na svadbu carevog sina. Ovo danas ovde gde mi stojimo, znači sveta liturgija u svetoj crkvi, to je svadba carevog sina. Pred nama je carev sin na prestolu. Mi ga iznosimo, njime živimo, njime se pričešćujemo. Dakle, neophodno je da neprestano živimo u toj svesti. Da je Bog s nama, da On nije daleko od nas. Potrebno je samo naša srca da pripremimo za njega, da mu otvorimo vrata, da se pokajemo. Da živimo po zapovesti Božje, da postimo, da se molimo Bogu. I neće nas, evo juče videli ste, nije Bog dopustio, samo malo se narod pokrenuo, nisu oni ostvarili svoje planove baš kako su zamišljali. Pobjedit će naš Bog ceo svet, on je moćnija celog sveta. Oni misle da su snažni, ali oni nemaju nikakvu silu. Mi smo jači od njih. Ali kada? Samo ako smo sa Hristom, samo ako se kajemo, samo ako se Bogu molimo. Molitva svih nas, zajednička molitva, to je sila, to je jače od oružja. Bog pusti kišu, pošalje insekte. Videli ste kako je Egipat stradao kad se bori protiv Boga. Ako je Bog s nama, ko će protiv nas? Mi smo moćni za čitavog sveta. Nema šta da se mi klanjamo nekim ambasadorima, nekim vladarima u svetu. Jer Bog je jači od njih. Oni su ljudi izbezumljeni. Oni ne znaju istinu. Njihov Bog je trbuh. Oni služe lažnom Bogu. Ne možemo mi njih da slušamo, sledimo. Dakle, Bog priziva ljude kroz crkvu, kroz krštenje, da dođu na svadbu crvog sina, da se obnove, da se preume, da žive pod zapovestima njegovim. Poslanici odlaze, dovode nove sluge, one koji se krštavaju u crkvi Hristove, u salu, na obed, na trpezu, na svadbu. I Gospod dolazi, car čovjek dolazi i dolazi na jednog čovjeka bez, koji nije imao svadbenu ruhu. I kaže, prijatelju, gde ti je svadbenu ruhu? To su strašne reči. Svakom od nas nedostaje svadbenu ruhu. Mi nemamo svadbenu ruhu, su, kako kaže Sveti Vladika Nikolaj, i čistota, i sva dobra dela, i milosrđe, i milostivost, i revnost za Boga, i pokajanje, i pravda. Mi smo svi skinuli sa sebe svadbenu ruhu. Obukli smo novo delo, obukli smo se u starog čoveka. Dakle, potrebno je da se ponovo obučemo u svadbenu ruhu. I on njemu kaže, nemaš svadbenu ruhu. Sluge, dođite, vodite ga i bacite ga tamo da je plače škrgu zuba. Eto, to je ishod. Dobro je da imamo veru, a potrebno je i dela, evanđelska dela. Dakle, to zajedno čini onu celinu koja je neophodna. Da imamo i veru i dela. I tek tako, Bog će nas primiti u svoje naručje. Primit će nas, uvešće nas na svadbu carevog sina. Neće nas baciti tamo gde plače škrgu zuba. Plače škrgu zuba, to je isto potrebno da se kaže, da je to mesto kako mi ne možemo da zamislimo. Tamo gde plače škrgu zuba, mi da imamo svest o tome, kao što su neki oci koji su videli gde je mesto gde plače škrgu zuba. Oni bile otaca koji nisu po 12 godina, po 15 godina, nisu izlazili iz kelija. Nego šta su govorili? Gospod se Hriste pomili me i neprestano su plakali. Kaže se na jednom mestu da je jednom od otaca pokazao se, osetio je taj smrad demonski, uviđen. I on je nakon toga, taj smrad, znači ada, demonski, se raširio po njegovoj keliji kad se probudio. I raširio se po čitavom manastiru. I svi monasi koji su boravili u tom manastiru, oni su morali da odu, da napuste manastir. Jer nije bilo podnošljivo. Samo delić tog smrada, adsko. Muka, jedna muka, malo stradanje, jedan mali trenutak u adu koji su neki doživljavali, tako ih je menjao, preumljavao, da oni nisu mogli, oni su potpuno zapostavili, zaboravili na ovaj život. Eto, to su strašne stvari. Dakle, mi sami biramo da li ćemo živjeti po zapovestima Božjim, po onome što nam Bog nudi
ili ćemo ići tamo gdje plače škrgu zuba. Znači, mi možemo tamo završiti. Nije dovoljno što smo kršteni. Potrebno da ispovedamo veru i da živimo po zapovijestima Božjim. Da se naša duša preobražava. Jer kaže Gospod, malo je, puno je zvanih, ali je malo izabrani. Malo je koji su spremni da ostave sve ovaj svet. I da odreknu se svega i da idu samo Hristovim putem. Zato se ovo i dešava, što smo već gotovo potpuno se odrekli, zaboravili Boga. Ali uvijek ima vremena da se pokajemo dok smo ovdje na zemlji. Sam razbojnik je primjer. Znači, razmišljajte o tome. Ne šta ćemo jesti, šta ćemo piti. Nego da razmišljamo kakav ćemo odgovor dati na strašnom sudu. Šta ćemo uraditi sutra kad izađemo, kad nam Gospod kaže, prijatelju, gdje ti je sad na ruhu? I tog bi on prihvatio, da je on očutao, ali da se zaplako, da je rekao, Gospod, oprosti, kao razbojnik, oprosti, pogrešio sam. Dakle, potrebno da imamo tu svijest, oprosti, pogrešio sam, nikad nisam dobar. Samo sa tom svješću mi možemo da približimo se Bogu. Jer je on došao zbog takvih koji plaću, zbog grešnika, a ne zbog onih pravednih. Evo, pogledajte kako su pravedni završavali, fariseji, jevreji. Evo, pogledajte njihovo rasuđivanje, razmišljanje. Pravednici raspeše Krista. Krv njegova na nas i našu decu. Eto razmišljanje, eto razuma, evo pravednost. Dakle, pravda je u pokajanju, u smirenju, u činjenju dobro delo. Neka bi Gospod dao na molitvu na svih svetih, Majke Bože, svih svetih, da se pokajemo, da se povratimo Bogu, da zaplačemo na našim grešima. Gresim, da bi nas Gospod uveo na svadbu svoga carevog sina, da bi svi zajedno tamo slavili Otce, Sinu Svetoga Duha, Trojicu jednosušnu i nerazdeljivu u sve vijekove i u sve sva vremena.